Ovo je zečija soca. Neko je zove i zečiji kupus, zečija djetelna ili zečiji kiseljak. Ja sam je pronašao 3. marta, a ona cvjeta negdje tamo u aprilu i maju. Cvjetovi su na dugačkim ljubičasto-crvenim peteljkama. List je sa gornje strane zelen, a sa donje strane je ljubičasto-crven. Raste u šumama, a često u trulim panjima gdje smo ga mi sad pronašli. List i peteljka imaju kiselkast i ukus koji osvježava. Upotrebljavaju se ovako svježi, za salatu, a može i za čorbe i za čaj. Soca u sebi sadrži puno oksalne kiseline. Ne treba je koristiti u velikim količinama, jer onda može biti škodljiva. Sad ćemo ovo probati.